poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetljeno je krivično delo iznuda u pokušaju i identifikovane tri osobe koje se terete za ovo krivično delo. Uhapšeni su 21-godišnji D.A., 24-godišnji N.G. i 20-godišnji B.U. zbog postojanja osnova sumnje da su 42-godišnjem sugrađaninu poslali više SMS poruka sa pretnjom da će ugroziti bezbednost njegove porodice i imovine ako im ne isplati 25.000 evra. Policija je prilikom pretresa sa stana koji su koristili osumnjičeni pronašla telefone i kartice korišćene za izvršenje ovog krivičnog dela. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Sednica Skupštine Srbije nastavljena je danas raspravom o amandmanima na predlog budžeta za 2017. godinu i prateće zakone. Od nedelje do utorka vodila se rasprava o budžetu, a zatim je zakazana za četvrtak kako bi se sve pripremilo za raspravu o amandmanima koji su umeđu vremenu bili na dnevnom redu nadležnih skupštinskih odbora. U razmatranju predloga budžeta u Skupštini učestvuje i premijer Aleksandar Vučić, koji je istakao da je napravljeno čvrsto i stabilno finansiranje i da je ovo najbolje krojen, a realno skrojen budžet. S obzirom da je na predlog budžeta podneto 300, a na izmene zakona o budžetskom sistemu 30 amandmana, glasanje o budžetu se ne očekuje pre subote. Ministarstvo za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu je za narednu godinu dobilo dvostruko više novca nego za 2016. 75,66 milijardi u odnosu na prethodnih 32,78 milijardi dinara. Ministarka Zorana Mihajlović za Radioteleviziju Srbije kaže da će to sigurno uticati na veći broj projekata, da će se radovi na koridoru 10 završiti, ali i da će biti pokrenuti novi projekti i obnova. Ističe da i Železnica Srbije treba da ode 3000 radnika i da će svi oni dobiti adekvatnu otpremninu. Skupština opštine Stara Pazova na sutrašnjoj sednici trebalo bi da usvoji odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme za svaki organizacioni oblik u sistemu lokalne samouprave, a na dnevnom redu su i kadrovske promjene u nekim radnim telima. Skupština bi trebalo da potvrdi mandate novim odbornicima Aleksandru Mijiću iz Belegiša sa izborne liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje i Goranu Antiću iz Starih Banovaca sa liste Ivica Dačić Socijalistička partija Srbije. Predložene su izmene i dopune odluke o socijalnoj zaštiti koje uvode socijalnu podršku detetu i učeniku, odnosno personalnu asistenciju, a trebalo bi da bude usvojena odluka o pokretanju postupka likvidacije Direkcije za izgradnju iz koje proističe stavljanje van snage rešenja od 4. oktobra o pokretanju postupka pripajanja Direkcije opštinskoj stambenoj agenciji. Predloženo je da umjesto Vesne Jovanović, koja je do sada bila sekretar opštinske izborne komisije, bude imenovana Snežana Plećaš. Zbog elektromontažnih radova sutra od 10 do 14 časova bez električne energije ostaje nekoliko trafostanica u Novoj Pazovi. Vojna pošta, Soda So, Alekse Šantića, Reduktor, Pinkijeva, Pinkija 2 i Blok 9. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Dokumentarni film Maestro Juri Rakitin, reditelja Boška Milosavljevića, prikazan je sinoć u holu pozorišta u Staroj Pazovi pred, nažalost, malobrojnim publikom. Veliki pozorišni reditelj i pedagog Juri Rakitin, koji je nakon oktobarske revolucije u Rusiji došao u Srbiju, izveo je mnoge generacije srpskih glumaca. Upravo o njemu u filmu Maestro govore Mira Banjac i Renata Ulmanski, koje su od velikog majstora učile i sa njim sarađivale na mnogim predstavama. Do sada je ovaj dokumentarni film Agencije za izdavaštvo Bernard i Starih Banovaca prikazana oko 100 festivala u Srbiji i Rusiji, pre nekoliko dana u Moskvi na 10. festivalu ruskog zarubežja, a u toku su pregovori za prikazivanje na RTS-u, rekao je izjavi za Radio Televiziju Stara Pazova reditelj Boško Milosavljević. Predrag Banjeglav iz Novih Karlovaca u protekle dve decenije publici je poznat kao zavičajni pisac koji u svom književnom radu ima 8 izdatih knjiga. Nepunu deceniju bavi se i vajarstvom, do sada je izlagao na više kolektivnih izložbi u Sremskim i Novim Karlovcima, a oprobao se i u izradi vajarskih dela u prirodnoj veličini. Iako je prvenstveno pokazao talenat za vajanjem, u posljednje dve decenije izdao je dve zbirke pesama, jednu zbirku pripovetki i pet romana. Od 2009. godine bavi se izradom vajarskih dela prirodnoj veličini kao što su biste i skulpture od betona, pa tako i za sebe ima stotinak eksponata i 9 vajarskih dela u prirodnoj veličini, među kojima su poprsje patrijarha Pavla, kip Laze Harambaše, zatim Amazonka, majka sa decom, a nedavno je darivao skulpturu učiteljice jednoj staropazovačkoj osnovnoj školi.
Centar za kulturu Stara Pazova i ove godine organizuje zimske čarolije. U muzičkom delu učestvovaće učenici osnovnih škola iz Staropazovačke opštine, a pored osnovaca nastupiće i učenici gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove, koji su pripremili poetsko-dramski program. Zimske čarolije doneće najmlađima i poklone, a bit će održane u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sutra sa početkom u 17 časova. U devetom kolu Superlige odbojkašice Jedinstva sutra će u Staroj Pazovi igrati protiv Jedinstva iz Užica. Uoči ovog meča Jedinstvo je drugo na tabeli sa 6 pobjeda i 2 poraza, ima jednu pobjedu manje od Tenta iz Obrenovca, dok je tim iz Užica 10. posljednji sa samo jednom pobjedom. Utakmica će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 19 časova. Vreme će sutra biti tokom jutra hladno sa mrazom, a očekuje se i umerena oblačnost. Tokom dana bit će pretežno sunčano i toplije, duvaće slab do umeren zapadni vetar. Minimalna temperatura -2, najviša dnevna 8 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.